Na stadionu Karađorđe 16. maja biće odigrana utakmica finala Kupa Srbije u fudbalu. Do tada novi izgled dobiće istočna tribina, koja će se naći u visini severne i jugoistočne. Na jugu stadiona, umjesto kućice u kojoj su sada slačionice, biće nova tribina. U njenom podnožju biće smeštene nove slačionice i prostorije za delegate, a obnovljen će biti i jugozapad. Znam da vam tribine Karađorđa sada više liče na zaletišta u Innsbrucku, Oberstdorfu, Bischofshofenu ili Garmisch-Partenkirchenu oko nove godine, ali verovali ili ne, na terenu iza mene sljedećeg mjeseca igraće se utakmice. A ako stadion bude izgledao u maju onako kako je obećano, verujemo da se ni vođa prvog srpskog ustanka po kojem je nazvan ne bi postideo. Ono što je problem srpskih stadiona, pa i onih najvećih, jeste nepokrivenost tribina. Karađorđe bi, međutim, iznad svih tribina trebalo uskoro da dobije krov. To je relativno velika investicija od koje apsolutno niko ne beže, ni mi kao fudbalski klub da također da učestvujemo u tome u određenoj meri, ali to nije realno da se završi ove godine. To je vjerojatno projekat koji će čekati narednu godinu. Podsjećamo da su pre 2,5 godine uoči Evropskog juniorskog prvenstva u atletici izgrađena jugoistočna tribina sa posttribinskim prostorom i postavljen savremeni semafor. U julu prošle godine stadion je dobio i reflektore.